Prosečna plata u Bosni i Hercegovini u oktobru iznosila je 1154 konvertibilnih maraka, najniža 745, koliko su primili radnici u sektoru ugostiteljstva i trgovine, objavila Agencija za statistiku. S obzirom na to da je prosečna potrošačka korpa za četvoročlanu porodicu skoro 3000 maraka, pitanje je kako građani da podmiri osnovne troškove života, šta vlast radi da pomogne potrošačima. Inspekcijske službe Bosni i Hercegovini u ovoj godini izrekle su kazne u iznosu većem od 4 miliona konvertibilnih maraka zbog nepoštovanja uredbi Vlade Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine o formiranju cena i marži nafti i naftnih derivata te osnovnih životnih namirnica. Da li je bilo pozitivnih efekata? Građani sve siromašniji, a trgovci sve bogatiji. Tako bi se ukratko mogla opisati zloupotreba ukrajinske krize i nezakonito sticanje ekstra profita koje su koristile brojne benzinske pumpe i trgovine u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini kroz nezakonito dizanje cijena. Građani kažu da sve manje kupuju jer su cijene toliko otišle u nedogled da čak ni povećanja plata, a ni penzija ne pomažu. On nek živi sa 10 marak što nam poveća, a on nama nek dadnu svoje plate. Pa ćemo onak mi njih pitati kako je i šta je. Jel je? A neće da snime cijene. Cijene sve više i više i više i više. Odeš. Kad odeš u trgovinu, ne možeš ništa da kupiš. Prazan je novčanik. Bezobrazluk, okolost. Znači svi gazda, svi ovi moćnika koji su blizu strukture vlasti ili nisu, znači oni su doveli na ovaj narod do prošlog štapa. Baš nas frapirani sad visinom cijena. Inspekcijski organi u Bosni i Hercegovini izrekli su u ovoj godini kazne u iznosu od 4 miliona i 250 hiljada maraka zbog nepoštivanja uredbi entitetskih vlada o formiranju cijena i marži za naftu i naftne derivate, kao i osnovne životne namirnice, brašno, ulje i šećer. Od ovog iznosa čak 3 miliona maraka kazni izrečeno je u Republici Srpskoj, a 1 miliona i 250 hiljada maraka u Federaciji BiH. U Udruženju za zaštitu potrošača Don iz Prijedora smatraju da se kažnjavanjem postigao suprotan efekat od očekivanog, jer nije došlo do smanjenja cijena. Kazne u našoj zemlji za nesavestan rad su zaista toliko niske da se svima njima, da ne kažem, isplati ići u ovakvu priču, što je loša poruka, naravno, svima nama, ali opet samo ističem to da je sve ovo ipak išlo preko džepa potrošača i da smo mi to koji smo negdje zadnji u tom lancu platili našim novcem. Rezultati kontrola pokazuju da je na svakoj drugoj kontrolisanoj benzinskoj pumpi utvrđena neka nepravilnost. Ništa bolje nije bilo ni u trgovačkim centrima i marketima, čiji se vlasnici također nisu pretjerano obazirali na uredbe o ograničenju cijena. Ono što bih ja po kratkom postupku uveo kao neki podzakonski akt, da onaj ko je u ovo vreme inflacije ostvario ekstra profit preko marži koje su dozvoljene, mora biti objekat zatvoren i to vidno označen da je krao od kupaca, jer onda bi svi mi kao građani i kupci i korisnici znali da je taj neko koji je nepošten i njega bi izbjegavali u budućnosti. Inflacija puni državne budžete, povećavaju se plate radnicima u javnom sektoru, a izdvajaju se i plate i naknade političarima koji mjesečno u svoj džep inkasiraju od 2.500 do 5 ili 7 hiljada maraka. To je vjerovatno i razlog zašto niko ne reaguje na stalni rast cijena, jer njihove plate sva poskupljenja mogu pokriti, dok građani koji uglavnom dobijaju minimalnu platu između 500 i 600 maraka broje svaku marku kad dođu u trgovinu po osnovne životne namirnice.